Sveti Vasilije Veliki rođen je u vreme cara Konstantina. Još kao nekršten učio je 15 godinu u Atini filozofiju, retoriku, astronomiju i sve ostale nauke tog vremena. U zrelim godinama krstio se na reci Jordan. Bio je episkop Kesarije Kapadokijske skoro 10 godina. Svoj zemni život završio je 379. godine. Sačuvana su njegova mnogobrojna dela, bogoslovska, apologetska i kanonska. Sveti Vasilje Veliki bio je veliki pobornik pravoslavlja, moralno čist, izuzetno revnostan, veliki bogoslovski um i stup crkve. U crkvenoj službi naziva se pčelom crkve Hristove, koja nosi med vernima i žaokom svojom bode jeretike. Zato na današnji dan valja uzeti kašiku meda. Vasiljev dan je u crkvenom kalendaru obeležen crvenim slovom. Srbi ga slave kao krsnu slavu, a Grci i Rusi kao imen dan. U našem narodu je poznati kao mali Božić, zato u nekim krajevima vernici ponavljaju običaje vezane za Božić. Ponovo dolazi položajnik, na trpez je glava Božićne pečenice koja se čuva do malog Božića, a umesto česnice se mesi Vasilica. U nju se stavlja zrnevlje žitaric, bundeve pasulja, bobice drena za zdravlje i metalni novčić kao simbol bogatstva i sreće. Srbi veruju i da bi na mali Božić trebalo izbegavati svađe, jer ako novu pravoslavnu godinu tako počnemo, svađa ćemo se cele godine. Postoji verovanje da će godina biti rodna ako je na Vasiljevdan oblačno ili padne sneg.